tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobroveče, iz Dnevnika izdvajamo. Nema imenovanja Tegeltije za mandatara za vijeće ministara dok se ne usvoji godišnji nacionalni program za NATO, poručio Komšić. I danas reakcije na obilježavanje neustavnog dana RS-a. Plenković poručio HDZ BiH je neovisan o nama. U Srbiji krivična prijava protiv hrvatskog ministra odbrane Damira Krstičevića. Vučić očekuje pravdu, Krstičević ponosan na svoj ratni put. Pojedini dijelovi Han pjeska i dalje bez vode i struje. Prihvatilište za beskućnike u Sarajevu puno. Tri obroka, higijenske usluge i boravak na toplom za sve. Ako je suditi prema aktuelnim događanjima u zemlji, formiranje državne vlasti na čekanju je do daljnjeg. Naime, novi uslov za imenovanje Zorana Tegeltije za predsjedavajućeg vijeća ministara BiH je usvajanje godišnjeg nacionalnog programa za NATO, izjavio je ovo danas hrvatski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić. Ukoliko se ne usvoji godišnji nacionalni program za NATO, Zoran Tegeltije iz SNSD-a neće imati podršku za formiranje vijeća ministara. U tom slučaju, hrvatski član predsjedništva BiH Željko Komšić ističe da neće imati ništa protiv, ni da odlazeći saziv vijeća ministara na čelu sa Denisom Zvizdićem ostane u tehničkom mandatu i naredne 4 godine. Ima šansi za imenovanje. Čim se usvoji godišnji nacionalni program za NATO, može se imenovati predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Komentirajući ovu Komšićevu izjavu, predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović istakao je kako je u BiH sve moguće. Neozbiljnost kojom pristupaju pojedine stranke oko toga posla, moguće je jedna takva stvar da se desi, ali neću da vjerujem da će Bosna i Hercegovina dozvoliti, rukovodstvo Bosne i Hercegovine dozvoliti sebi da toliko dug period provede praktično bez savjeta ministara, bez jedne poluge, bez koje praktično nije moguće donositi adekvatna rješenja koje u korist građana Bosne i Hercegovine. Ako je suditi prema Čubriloviću, onda potencijalni ulazak BiH u NATO savez očigledno ne ide u korist BiH građanima. Bez obzira na sve, Čubrilović ističe, očekuje formiranje vijeća ministara u naredna 2 mjeseca. Ja se nadam da će se ljudi i oni koji sada spore i oni koji stavljaju primjedbe zbog primjedbe, a ne zbog suštinskih stvari, da će prevazići tu vrstu problema i da će taj savjet ipak u narednih mjesec, 2 dana biti izabran. Istovremeno je predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik izjavio kako se predsjedništvo neće sastati ni o jednom drugom pitanju dok se ne riješi pitanje predsjedavajućeg vijeća ministara. On je poručio da postoji opstrukcija u procesu formiranja vijeća ministara i da je predsjedništvo BiH prekršilo zakon koji se odnosi na ovo pitanje. Sedmicu iza nas obilježila su burna dešavanja. Zvaničnici u manjem BiH entitetu obilježili su neustavni dan Republike Srpske i time još jednom ignorisali odluke Ustavnog suda BiH. S tim u vezi ni danas nisu izostale reakcije na obilježavanje neustavnog dana RS-a kao i na prisustvo delegacije HDZ-a BiH predvođene Draganom Čovićem. Iz hrvatskog HDZ-a poručili su danas kako nisu znali da će predstavnici sestrinske stranke slaviti obilježavanje genocidne tvorevine. Premijer Hrvatske Andrej Plenković kaže nije se čuo sa Draganom Čovićem nakon njegovog boravka u Banjoj Luci. Istovremeno je dodao i da HDZ Bosne i Hercegovine svoje odluke donosi samostalno. Tu bi bilo dobro da svi skupa jasno naprave jednu ključnu distinkciju. HDZ Bosne i Hercegovine je neovisna stranka u Hrvatskoj demokratskoj zajednici u Hrvatskoj i gospodin Čović i vodstvo HDZ-a BiH donosi svoje odluke i svoje procjene o pojedinim pitanjima. Što se tiče njegove nazočnosti u Banja Luci, ovo nije bilo prvi put, on je tamo bio nekoliko puta proteklih godina i tu temu ostavljam gospodinu Čoviću i HDZ-u BiH da je komentirao.
Iako se sam Čović ranije oglasio na društvenim mrežama i pozvao na mir i pomirenje, poznavaoci boljih prilika upozoravaju da se od Bosne i Hercegovine pokušava napraviti složena država, ali i da Čovićevo prisustvo na jednom takvom događaju nosi suprotnu poruku od one koju on pokušava predočiti javnosti. Mislim da Čović je time u stvari htio reći da su Srbi svojom politikom dobili u Bosni Republiku Srpsku, a Hrvati su natjerani, bosanski Hrvati, da onaj ugase svoju hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu. Znači, on je na taj način htio reći da ta paratvorevina koja je tad bila ima puni legitimitet, jer se i u Čovićevom okruženju protežira priča o tome da je Hrvatska imala hrvatsku zajednicu Herceg-Bosnu, da ona unijela svoju državu, da je to bila njena država. Očigledno je da Bosna i Hercegovina nema jedinstvenu međunarodnu politiku, dok jedan politički dio teži ka NATO u Evropskoj uniji, drugi sasvim jasno teži drugim ciljevima. Opće poznato je da politika u manjem BH entitetu, preciznije SNSD, pokušava na razne načine ostvariti ruske ciljeve na prostoru Bosne i Hercegovine, a odnedavno mu se, tvrde analitičari, pridružio i HDZ Bosne i Hercegovine. Tako da evropski put Bosne i Hercegovine tijesno je skopčan s interesima Moskve, pa bismo mogli reći da je usporavanje evropskih procesa i reformi u Bosni i Hercegovini rezultat jedne takve politike i nesposobnosti Zvizdićeve vlade da odgovori na upitnike Evropske unije. A da BH zvaničnici predugo odgovaraju na dodatna pitanja Evropske komisije, upozorili su i iz Evropske unije, poručivši da priče o višestranačkom neusaglašavanju i nacionalnim podjelama ne prolaze. Neophodno je, poručuju, i da Bosnu i Hercegovinu vode ljudi koji će imati barem minimum znanja o Evropskoj uniji kako bi mogli raditi sa evropskim kolegama. Ja bih apelovao i na političke subjekte da prilikom imenovanja ministara imenuju ljude koji ispunjavaju bar ova dva minimalna uslova, jer Bosna i Hercegovina će dobiti status zemlje kandidata, ja se nadam, ove godine. Dakle, trebat ćete i parlamentarce i ministre koji će moći komunicirati sa svojim evropskim kolegama u Strasburu i Briselu. No, evropski zvaničnici dođu i prođu, tek poneki savjet, upozorenje ili kritika dopru do BH političara, a koji ih, sudeći prema rezultatima rada, i ne uzimaju za ozbiljno. Struka ipak upozorava da je u svemu tome ponajviše kriva sama Evropska unija, koja nema jasnu politiku prema Bosni i Hercegovini. Takva politika Evropske unije omogućila je prodor Rusije u Bosnu i Hercegovinu i njenih interesa i omogućila je prodor Turske na antievropskim vrijednostima. Bosna i Hercegovina je jednostavno rečeno poprište sukoba međunarodnih sila, gdje je Evropska unija u principu od 2006. na ovamo stalno gubi. Evidentno je da bi Bosna i Hercegovina prešla iz stanja političkog rata u stanje političkog mira, potrebno izvršiti nužne ustavne reforme. Dakle, potrebno je u prvom planu riješiti važna politička pitanja, nakon čega bi ova zemlja u konačnici i prodisala, te bi uslijedile i socioekonomske reforme. Burno je i u regiji. Nastavlja se takozvani hladni rat između Srbije i Hrvatske. Ovaj put Srbijanci su otišli korak dalje, pa je tužilaštvu za ratne zločine Srbije podnesena krivična prijava protiv hrvatskog ministra odbrane Damira Krstičevića i još nekoliko osoba zbog sumnje da su 12. i 13. septembra 1995. godine u mjestu Bravnice kod Jajca ubili 81. srpskog civila. Odgovor iz Hrvatske nije izostao. Hrvatski ministar odbrane povodom optužbi Srbije za ratne zločine kratak i jasan. Pa pogledajte, očito, mnogima sam trn u oku. Mnogima sam trn u oku, vjerovatno što jačam pobjedničku hrvatsku vojsku. I to na jedan pravi način. Što se tiče mog ratnog puta, on je potpuno čist. Na njega sam ponosan. Što se tiče puta 4. gardijske brigade, on je put ponosa, časti, junaštva i crvene beretke u Domovinskom ratu su napravile sve ono što su trebali napraviti. Ja sam iznimno sretan kako sam zapovijeda 4. gardijskom brigadom. Komentirajući prijavu protiv hrvatskog ministra odbrane, srbijanski predsjednik Aleksandar Vučić ističe kako se nada da će pravda biti zadovoljena. Plašim se da je bolje da ne kažem šta mislim. Jer se nadam
da će pravda biti zadovoljena, ali mogu da kažem samo čemu se nadam. Preskočit ću to šta o tome mislim. Inače, beogradska politika danas je izvijestila da je tužbu protiv Krstičevića i drugih tužilaštvu podnio advokat Dušan Bratić. Bratić zastupa i bivšeg pilota JNA Ljubomira Bajića, koji je raketirao Banske dvore u jesen 1991. godine, zbog čega se protiv njega u Zagrebu vodi istraga. Politika prenosi tvrdnje da je Krstičević bio zapovjednik 4. gardijske brigade Hrvatske vojske, koja je učestvovala u raketiranju kolone srpskih izbjeglica u mjestu Bravnice kod Jajca u septembru 1995. Prema pisanju Srbijanskog lista, srpski civili ubijani su pucnjima iz vatrenog oružja i ispaljivanjem raketa iz raketnog bacača na izbjegličku kolonu koja se kretala putem Donji Vakuf Jajce. Ponovo ćemo o vijestima iz naše zemlje. U Tuzli je danas organizovano potpisivanje peticije djecu liječiti iz budžeta, političare plaćati SMS porukama, pa ako uplati, uplati. Cilj je da peticija pokrene inicijativu širih razmjera i da liječenje teško oboljele djece bude finansirano, a ne sufinansirano, posebno u slučajevima liječenja u inostranstvu. Organizator je neformalna grupa roditelja. Peticija će biti uručena prvo gradskim, a zatim i višim nivoima vlasti. Svi to ako rade na svojim gradskim vijećima, kantonalna skupština će već imati servirano sve u svojim rukama. Naš osnovni cilj je obezbijediti financijska sredstva u budžetima za liječenje teško bolesne djece koja se ne mogu liječiti putem sredstava Zavoda zdravstvenog osiguranja. Normalno je da se djeca liječe iz budžeta, da se njima umanje plate, da im se umanji regresi, godišnji odmori, telefoni, sekretarice, tjelohranitelji, ono odvojeno stanovanje. Pojedini dijelovi Han Pjeska još uvijek nemaju električnu energiju i vodu. Neprohodni su mnogi lokalni putevi, a komunikacija sa pojedinim selima i zaseocima je otežana. Iz civilne zaštite RS-a ističu kako prate situaciju u Han Pjesku, te da su dva tima za spašavanje u pripravnosti. Inače, u ovoj općini jučer je proglašeno vanredno stanje. Temperaturni minusi i loše vremenske prilike i ove godine napunili su prihvatilište pri gerontološkom centru u sarajevskom naselju Neđarići. U centru trenutno boravi 19 beskućnika i osoba u stanju socijalne potrebe. Imaju isti tretman kao i korisnici koji se tu nalaze na redovnom smještaju. 3 obroka, higijenske usluge i topla prostorija za boravak. Ovo je Desanka Vasić. U domu je jer, kako kaže, nema gdje drugo. Nema stana, nema hrane, nema novca. Ovdje sam zbog stambenog stanja. O što ti pričaš? Djeca sam isto u domu. Ovdje sam 10. slagač ili 11. mjesec. Imamo doručak, ručak, večer, kupanje, presvlačenje, šišanje, brijanje. Sklonjala sam s ulici, pa koliko toliko to. Pa dok li ću biti, nemam pojma. Jeste li sretni što niste vani na ovom vremenu? Pa da bome da jesam. Znala sam čitavu zimu od ruševne do ruševne da se sklanjam i da ložim vatru u avlijama i da se grijem s djecom. Među 19 beskućnika smještenih u gerontološkom centru u Neđarićima je i Mithat Kapeđić iz Modriće. Nema Modriće, sam sve izgubio. Bio sam jedno vrijeme u redarstvu. Moja rođena sestra prodala stan. Tamo nisam nikako. I sad pod te biciklom, pod te pješice. Zalazim se, ako znam. Kapeđić je u prihvatilištu već nekoliko dana, prije toga se sklanja u jednoj napuštenoj kući dok ga policija nije dovela u centar. Vidio sam u šivu šajeru. Zovno policije, policija me dovede ovdje. Kaže, pa smrznut ćeš. Šta ću kući? Prihvatilište za skitnice i prosjake pri gerontološkom centru u Neđarićima ima 25 mjesta, a trenutno je 19 korisnika. Svi korisnici koji su na smještaju došli su putem Centra za socijalni rad kantona Sarajevo, odnosno općinskih službi uz asistenciju policijskih agencija. Kontraindikacija za smještaj u prihvatnu stanicu su zarazna bolest, psihičko oboljenje i alkoholizam.
U principu boravak u prihvatilištu bi trebalo da bude 7 do 10 dana dok se utvrdi identitet, odakle su, dok se stupi u kontakt sa nadležnim centrom za socijalni rad, a onda da se dalje rješava da li u smislu vraćanja u porodicu, rad na smještaju centar ili na neki drugi način. Broj beskućnika koji utočište traže u prihvatilištu mijenja se u zavisnosti od vremenskih prilika. Inače, prihvatilište pri centru djeluje od 1984. godine. Oformljeno je za vrijeme olimpijskih igara kako bi se sa ulice sklonilo ono što stranci ne bi trebali vidjeti. Tako je pri centru napravljen montažni objekat istih kapaciteta kao i danas. Nažalost ili na sreću, taj objekat je i danas ovdje i funkcioniše kao sastavni dio centra. Poručio je direktor gerontološkog centra Zijad Memišević. Slikom ćemo i do Makedonije. Naime, Makedonija je i zvanično postala Republika Sjeverna Makedonija. Tamošnji parlament usvojio je amandman na ustav kojim se mijenja ime države. Za izmjene ustava glasao je 81 od 120 zastupnika. Predstavnici opozicione partije VMRO DPMNE, koja se protivi sporazumu sa Grčkom, bojkotovali su glasanje. Podsjetimo, Grčka je ranije obećala da više neće blokirati put Skoplja ka članstvu u Europsku uniju NATO ako parlament izglasa izmjene ustava i podrži novi naziv države. Reagirajući na odluku poslanika da se promijeni ime Makedonije u Sjeverna Makedonija da bi ta država odblokirala put prema NATO-u i Europskoj uniji, iz Brisela je istaknuto da je ova odluka krucijalni korak u provedbi sporazuma iz Prespe kojim su se Skoplje i Atina dogovorili da prevladaju skoro 30 godina duga sporenja. Sporazum iz Prespe važan je korak ka stabilizaciji, sigurnosti i zajedničkom razvoju ovog regiona. Vjerujem da može poslužiti kao model za moguće dogovore i u budućnosti. Na parlamentu su nekada jako teške odluke, a ovo je jedna od takvih. Ali je ozbiljna i odgovorna odluka koja garantuje svjetlu budućnost Makedoniji. Naša stranka zna da bolji dogovor nije mogao biti postignut i da bez dogovora sa Grčkom nemamo priliku ući ni u NATO ni u Europsku uniju. Za izmjene ustava glasao je 81 poslanik u parlamentu u kome ima 120 mjesta. Opoziciona makedonska stranka VMRO DPMNE zatražila je hitno raspisivanje parlamentarnih izbora i da budu održani zajedno sa predsjedničkim. Stranka zahtjeva raspuštanje parlamenta koji je usvojio amandmane o promjeni ustava imena države u Republika Sjeverna Makedonija. Istakli su da će VMRO DPMNE pobijediti na izborima i da će volja naroda biti ispunjena. Za istorijat. Važno je znati, zbog nas, zbog historije ove zemlje i budućnosti, da odluka promjena imena, identiteta, kulture, edukacije i historije jeste odluka samo 81 člana parlamenta. Ovo nije odluka građana Makedonije. Politički lideri u Prištini istakli su zasluge albanskih poslanika u Sobranju za donošenje ove odluke, te odluku ocijenili kao vrlo značajnu za Zapadni Balkan. Čestitali su Skoplju i premijeru Makedonije na usvajanju ustavnih izmjena o promjeni imena zemlje u Republika Sjeverna Makedonija uz nadu da ovaj region sada ide ka trajnom miru. Tačno je, promijenio sam mišljenje o promjeni imena, ali ta promjena donosi napredak na račun moje političke karijere. Ovo sam učinio za našu državu. Europska unija snažno podržava ovaj sporazum koji predstavlja primjer pomirenja kako za region, tako i Europu u cjelini. Iz Brisela je istaknuto da očekuju da se sporazum iz Prespe provede u cijelosti, te najavljuju punu podršku Sjevernoj Makedoniji prema članstvu u Europsku uniju. U centru Pariza došlo je do velike eksplozije, a tačan broj žrtava i povrijeđenih još uvijek nije utvrđen obzirom da postoji sumnja da su ljudi zarobljeni ispod ruševina. Eksplozija nakon koje je uslijedio i veliki požar najvjerovatnije je uzrokovana curenjem plina. Pričinjena je velika materijalna šteta na obližnjim objektima i automobilima. Na lice mjesta upućeno je više od 200 pripadnika vatrogasne jedinice, policija kao i pripadnici hitne pomoći.
Najmanje 4 osobe su poginule u eksploziji u centralnom dijelu Pariza, a među stradalima su i dvojica vatrogasaca. Prema posljednjim informacijama, više od 30 osoba je povrijeđeno, od kojih je 5 djece. Prema saopštenju lokalnih zvaničnika, 5 osoba se nalazi u životnoj opasnosti. Vatrogasci još uvijek pokušavaju spasiti ljude koji se nalaze pod ruševinama. Imamo informacije da su ljudi zarobljeni. Samim tim aktivnosti spašavanja se nastavljaju. Ono što vam mogu reći jeste da još uvijek ne možemo utvrditi tačan broj žrtava. Nakon eksplozije je došlo do požara koji se proširio na susjedne ulice, a sumnja se da je eksploziju izazvalo curenje plina. U ovom trenutku možemo reći da je eksplozija najvjerovatnije uzrokovana curenjem plina. Moramo biti oprezni s obzirom da istraga treba utvrditi tačan izvor eksplozije i požara. Za sada znamo da je najprije curio plin, potom su stigli vatrogasci, a zatim je uslijedila eksplozija koja je uzrokovala požar. Na terenu se nalazi veliki broj pripadnika policije, vatrogasnih brigada kao i hitne pomoći. Kako zvaničnici ističu, situacija je teška, ali pod kontrolom. Ovo je teška i ozbiljna nesreća. Za sada je više od 200 vatrogasaca na terenu i više od 100 policajaca. Situacija je pod kontrolom, a povrijeđene su zbrinuli pripadnici hitne pomoći. Eksplozija se dogodila u pekari u 9. okrugu u Parizu. Iz policije su upozorili građane da izbjegavaju ovo područje te da oslobode prolaze za vozila hitne pomoći, policije i vatrogasaca. Djelimična blokada rada američke vlade ušla je u 22. dan i najduža je te vrste u historiji Amerike. Nema naznaka o napretku u sporu zbog kojeg su državni službenici bez plate nakon što su propali novi pregovori između američkog predsjednika Donalda Trumpa i predstavnika Demokratske stranke koja čini većinu u Kongresu. Ovom blokadom direktno je pogođeno oko 800.000 zaposlenih koji su na prinudnom odmoru ili rade bez plate. Senatori i kongresmeni napustili su Washington tokom vikenda i nema naznaka da će se predstavnici republikanske i demokratske stranke ponovno sastati sa Trumpom. Budući da je blokada rada administracije produžena i tokom vikenda, sada je i zvanično duža od blokade iz 96. godine. Oba prekida izazvana su zbog budžeta. Najlakša opcija za mene je da proglasim stanje nacionalne krize. To mogu uraditi vrlo brzo i imam apsolutno pravo na to. Međutim, neću to učiniti uskoro, jer to treba uraditi Kongres. Još uvijek čekamo glasove demokrata. Trebali bi se vratiti i glasati. Trenutni spor u Kongresu usmjeren je na 5,7 milijardi dolara koje Trump traži za izgradnju zida duž granice SAD-a i Meksika. Ovom blokadom direktno je pogođeno oko 800.000 zaposlenih koji su na prinudnom odmoru ili rade bez plate. Stotine američkih vladinih službenika učestvovale su u protestnom maršu sindikata do Bijele kuće u Washingtonu, uzvikujući hoćemo naše plate i želimo da radimo, izražavajući time nezadovoljstvo zbog djelimične blokade rada savezne vlade. Svaki put kada je izabran političar koji želi izgraditi zid na granici, mi se okupljamo u ovom regionu, jer poznajem region. Znamo koliko je siguran, znamo potrebe zajednice, a to sigurno nije zid. Nema potrebe za ogradom niti zidom. Tih 5 milijardi može biti iskorišteno za pomoć i potrebe zajednice. Protiv smo izgradnje zida. Blokada vlade je sraman čin. Stvorila je krizu u mnogim porodicama bez razloga. Krize nije bilo dok je nisu stvorili blokadu. Mrzim tu ideju. Imamo vojnike koji nisu proslavili dan zahvalnosti, ni Božić sa porodicama zbog toga. To je vrlo neodgovorno. Da je predsjednik zaista zainteresiran za prednosti zida, sastao bi se sa predstavnicima zajednice, vlasnicima zemljišta na koje ta odluka utječe. Umjesto toga došao je ovdje na slikanje. To je politički trik za njegovu predsjedničku kampanju 2020. godine. Upitan za komentar o tome da 800.000 ljudi ne prima platu, Trump je istakao da cijeni njihovu službu, ali da smatra da mnogi od njih zapravo podržavaju njegove zahtjeve i mišljenje o potrebi izgradnje zida duž meksičke granice. Mnogo ljudi govori da radim dobru stvar, iako utječe na nas. Kratkoročno i privremeno, prema nacrtu zakona koji ću potpisati u Kongresu, osigurat ću da svi budu plaćeni nakon što blokada prestane.
Trump je još jednom naglasio da je spreman da razmotri veliku imigracionu reformu, ali da će to učiniti tek nakon što pribavi sredstva za izgradnju zida na granici sa Meksikom. A za kraj dnevnika donosimo priču o najmlađim stanovnicima naše zemlje. Naime, desetine mališana danas je uživalo u besplatnom klizanju sa profesionalnim brzoklizačima, a početničke korake i osnove klizanja učili su od BH reprezentativaca i stručnih trenera. Inače, ova škola klizanja organizovana je u sklopu projekta Starogradska bajka, gdje se svake sedmice organizuju posebni programi. Desetine mališana, ali i oni stariji prvog dana vikenda uživali su u školi klizanja, a današnja obuka bila je besplatna. Jedan od mališana koji su ovaj dan iskoristili na dobar i zanimljiv način je i sedmogodišnji Džan Porča, koji inače skija, ali je danas sreću okušao i u klizanju. Besla sam danas da naučim da kližem. Možda malo bolje naučim danas. Sljedeći ponedeljak, u ponedeljak idem u školu skijanja. Sa mališanima se družio i naš reprezentativac i stručni trener Nihat Bašić. Škola je organizovana kako bi se pružila šansa da se svi oni koji su zainteresovani za ovu vrstu sporta i okušaju. Uprkos uvjetima, obuka je prošla veoma dobro. Imamo malo problema tehničke zbog leda, pošto nije pravi led, ali pokušat ćemo da uradimo što je da izvučemo maksimum iz ovo što imamo trenutno, da pružimo mališanima neku osnovnu obuku početničkog tog klizanja. Bašić ističe da je interes iz godine u godinu veći i da djeca rado dolaze klizati, a tome svjedoče i brojne ledene plohe. Ranije je u Sarajevu bila samo jedna, a danas ih je oko 8. Dakle, sport je među onim najmlađim itekako popularan, a upravo ove godine Sarajevo je i domaćin Evropskog olimpijskog zimskog festivala mladih. To je znači najveći sportski događaj koji se događa u našem gradu poslije olimpijskih igara 84. godine. Tu će znači nastupiti oko 1500 takmičara iz 45 do 50 zemalja Evrope. Imat ćemo 7 različitih sportova, trajat će ukupno 8 dana, tako da će Sarajevo opet vratiti onaj stari olimpijski saj. Nadam da će vratiti stari olimpijski saj našem gradu. Treniram već neki 12-13 godina i evo sad sam ovdje u ulozi instruktora klizanja. Generalno kad se gleda umjetničko klizanje je malo popularnije, čisto zato što se više viđa na televiziji, zato što se više prenosi, mada ima interesovanja generalno za brzo klizanje. Škola klizanja organizovana je u sklopu projekta Starogradska bajka, a svakog vikenda na ovom klizalištu organizuju se brojni programi. Do sada je oko 7000 ljudi ovdje klizalo, a organizatori očekuju da će do kraja februara, do kada i traje ovaj projekat, taj broj i porasti. Toliko u dnevniku, slijede sportske novosti i vremenska prognoza. Ugodno večer.